Regionalna sanitarna deponija Duboko počela je sa radom 2011. godine. Na njoj se više od decenije odlaže otpad iz 9 gradova i opština Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Požar koji je početkom maja zahvatio veliki deo deponije, drugi je ove godine. I osim što je ugrozio životnu sredinu i zdravlje građana Užica i okolnih mesta, stvorilo je i probleme komunalnim preduzećima jer je odlaganje smeća na ovu deponiju do daljeg obustavljeno. Pošto je deponija Duboko privremeno prestala sa prijemom komunalnog otpada iz svih opština i gradova osnivača, tako smo i mi primorani da trenutno komunalni otpad koji se prikupi na teritoriji naše opštine odlažemo na staru deponiju Bregovi, a na njoj se trenutno odlaže pomešani komunalni otpad koji će se kasnije prevoziti na sanitarnu deponiju Duboko kada krene sa radom. Ono što apelujem naravno na građane je da sada pogotovo obrate pažnju na primarnu selekciju otpada, jer u ovom momentu sav primarno selektovani otpad deponujemo ovde kod nas u preduzeću velike Abrol kontejnere od 32 kubika, tako da ćemo, nadam se, izdržati. Imamo neki broj novih kontejnera koji smo dovezli iz Dubokog, da ovaj period kada deponija ne bude primala otpad, mi taj sav sakupljeno primarno selektovan otpad odlažemo kod nas, tako da ćemo ga naravno kasnije odvesti u Duboko na dalji tretman. Inače, deponovanje otpada na regionalnu deponiju Duboko, komunalno javno preduzeće Zlatibor Čajetina plaća na mesečnom nivou oko 2,5 miliona dinara, dok prema osnivačkom ugovoru u finansiranju rada i ulaganje u investicije preduzeća Duboko, opština Čajetina učestvuje sa 4,5%.